Pored nabavke nove i polovne poljoprivredne mehanizacije, u prošloj godini, a i sada, najveće interesovanje poljoprivrednika vlada za kupovinu zemljišta kada je reč o raznovrsnim kreditima Razvojnog fonda Vojvodine usmerenim za pomoć poljoprivredi. U trenutku apliciranja za sredstva kod ovog kredita potencijalni korisnici ne moraju imati zemlju koja ih interesuje. Njima je dato 365 dana da pronađu zemlju koju hoće da kupe, da dođu sa overenim predugovorom ili ugovorom i odmah čim do to donesu, sutradan im se prebacuje sredstva na namenski račun, da li poljoprivrednog gazdinstva ili ako oni hoće na račun prodavca. Krediti su sa otplatom do 7 godina i 2 godine grace perioda sa kamatnim stopama od 1-3% u zavisnosti od razvijenosti opštine, ali i od toga šta se stavlja kao obezbeđenje kredita. Može da se da hipoteka na poljoprivrednom zemljištu u odnosu 1:150, znači tako da u odnosu, ako je zemljište koje se kupuje vredno 1 000 000 dinara, znači najmanje procenjena vrednost zemlje koja se daje hipoteku mora biti 1,5 milijuna dinara. To su neke ugrubo crte. Razvojni fond Autonomne pokrajine Vojvodine nudi i veliki investicioni kredit, kratkoročne kredite za obrtna sredstva do 12 meseci, podršku i IPARD fondovima. U saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu subvencioniše nabavku nove opreme i sistema za navodnjavanje iz kanalske mreže, a razvoj seoskog turizma u saradnji sa sekretarijatom za privredu. Poljoprivrednike zanimaju i krediti za investicije od nabavke opreme za višegodišnje zasade, plastenike, pčelarstvo. Iznos koji se odobrava kreće se od 300 hiljada do 100 miliona dinara.